Na jugu i zapadu zemlje se očekuje vedro vrijeme. U ostalim područjima u jutarnjim satima sa maglom ili niskim oblacima uz postepeno razvedravanje, osim u dijelovima centralne, istočne i sjeverne Bosne, gdje se magla i niska na oblaka mjestimično mogu zadržati veći dio dana. Vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od -5 do 1, na jugu od 4 do 10, a dnevna od 6 do 12, u mjestima sa dugotrajnom maglom od -1 do 4, na jugu zemlje do 17 stepeni Celzijusa. I narednih dana se stanovnici zapada i juga naše zemlje mogu radovati sunčanim periodima tokom dana, dok će u ostalim područjima biti oblačno sa mjestimičnom maglom tokom cijelog dana. U subotu se kraći sunčani intervali predviđaju i u centralnom dijelu Bosne. Toliko o vremenu. Ostanite dalje uz naš program i do gledanja.